Ja sam Aleksandra Rovanović, rođena sam i živim u Baru. Student sam druge godine pravnog fakulteta na Univerzitetu Crne Gore u Podgorici. Kandidat sam za odbornika u Skupštini opštine Bar ispred Demokratske partije socijalista. Ukoliko budem izabrana za odbornika u Skupštini opštine Bar, zalagaću se za projekte od vitalnog značaja, kako za mjesnu zajednicu Šušanj u kojoj živim, tako i za grad Bar. Podržala bih projekte koji bi otvorili nova radna mjesta za mlade. Također, zalagala bih se da što veći broj mladih ljudi bude uključen u rad lokalnog parlamenta, jer smatram da smo mi budućnost našeg grada.